Fudbaleri Timočanina uveliko se pripremaju za nastavak Srpske lige u kome ih očekuje žestoka borba za opstanak. Istovremeno, ekipa Bučja borit će se da ostane u fudbalskoj zoni Istok. Pored dovođenja brojnih pojačanja i najavljenog veoma ozbiljnog rada tokom pripremnog perioda, za ostvarenje zacrtanih ciljeva od koristi bi mogao da bude i sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji koji su nedavno potpisali predstavnici dva kluba. S obzirom da mi treniramo na pomoćnom stadiju Timočanina, da igramo na tom stadionu, da koristimo prostorije Timočanina, da smo imali do sada solidnu saradnju, mogu da kažem, ali da smo sa sadašnjim upravom hteli da tu saradnju i poboljšamo sa jedinim ciljem. Znači, znamo da je Timočanin prvi klub i treba da bude prvi na nivou opštine, da smo mi tu da damo svoj doprinos i kao uprava i kao igrači, stojimo na raspolaganju svi koji su njima značajni, potrebni, slobodni su da pređu u Timočanin, oni, pogotovo mladi koji nemaju uslova da igraju za prvi tim Timočanina, da mogu da igraju kod nas, da će biti pod patronatom trenera Timočanina i da tu saradnju u buduće i još usavršavamo. Tokom zimskog prelaznog roka iz Bučja se u ekipu Timočanina vratio golman Nikola Nakić. U suprotnom smeru otišao je Marko Gajić, dok će pravo nastupa za oba kluba uz dvojnu registraciju imati Dušan Miletić i Predrag Kostadinović. I Timočanin i Bučje odigraće do početka prolećne polusezone brojne prijateljske utakmice, a sastaće se i međusobno narednog utorka 23. februara u Knjaževcu.